Nova VD direktorka Agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća navodi da nije zatekla dobro stanje u agenciji, odmah je pristupila na posao i poslala zahtjev odjeljenju za privredu kojem agencija i pripada. Uputila je zahtjev gradonačelniku, upravnom odboru Skupštine grada i inspekciji za rad, u kom stoji da su konstatovane nepravilnosti u radu. Jedno od njih je nesistematizovano radno mjesto i još jedna nepravilnost gdje su dva zaposlena stupila na rad 1. jula ove godine. Planirana sredstva budžetom za 2019. su prijemom ta dva radnika prekršena, tako da je to, ajmo da kažemo, svaki direktor koji prekrši izjavu o fiskalnoj odgovornosti smatra se da je učinio krivično djelo svjesno. Ja sam pristupila pisanju novog plana, odnosno prijedloga programa i plana rada agencije, koji je dostavljen Skupštini sa korektivnim mjerama postojećeg stanja i planom za dalji rad agencije. Ja sam donijela odluku da se ta dva radna mjesta koja su raspisana dan prije moje primopredaje ukinu, tako da ćemo u narednom periodu, koliko bude bilo potrebe, vjerovatno raspisati možda konkurs za jedno radno mjesto koje je post pravilnik o sistematizaciji. Kada je riječ o broju registrovanih malih i srednjih preduzeća na području Bijeljine, Blagojevićeva ističe da u sektoru malih i srednjih preduzeća u privrednoj strukturi grada ima 1043 aktivna privredna društva, od čega su 469 mikro, 427 mala, srednjih 147 velikih privrednih društava. Agencija je u planu aktivnosti za podsticaje do sada obično obavljala 3 javna poziva, i to jedan za novoosnovana preduzeća, zatim za postojeća, mala i srednja preduzeća i podsticaj razvoja ženskog preduzetništva. U prethodnom prijedlogu programa rada koji nije usvojen na Skupštini bila su planirana 3 javna poziva. Prvo moram da kažem da je iz sredstava budžeta izdvojeno 80.000 maraka za podsticaj malim i srednjim preduzećima. Taj iznos se ne može mijenjati do kraja godine jer se budžet planira u septembru tekuće godine za narednu godinu. U prethodnom prijedlogu je bilo izdvojeno nekih 30.000 za novo osnovana preduzeća, 30.000 za javni poziv za postojeća male i srednja preduzeća i 20.000 za žene preduzetnike. S obzirom da došlo do rasta ženskih preduzetnika na području grada Bijeljine, što je se vidjelo i kroz statistiku iz APIF-a, a i kroz prethodne seminare koji sam učestvovala dolaskom na ovo radno mjesto, mi smo odlučili da poziciju za javni poziv žena preduzetnika povećamo sa 20 na 25 hiljada, a da umanjimo javni poziv, izdvojena sredstva za javni poziv postojećih malih i srednjih preduzeća također sa 30 smanjimo na 25, kako bi napravili neki pomak u podsticaju žena preduzetnika. Blagojevićeva se nada da će planovi biti prihvaćeni i da će agencija nastaviti da radi svoj posao onako kako je zadužena i što je u skladu sa pravilnicima, te da bude oličenje grada Bijeljina.